Institut Republikon iz Mađarske, zahvaljujući sufinansiranju programa Evropa za građane i građanke, uz međunarodnu saradnju realizuje projekat u okviru kojeg će uz pomoć istraživanja domaćih i inostranih konferencija i kulturnih događaja proučavati odnose evropskog građanstva prema Evropskoj uniji, posmatrati intenziviranje ekstremizma, odnosno težiti ka poboljšanju privrženosti i opredeljenosti prema demokratskoj svesti i osnovnih evropskih vrednosti. Pored toga, cilj Instituta Republikon je da skreće pažnju domaće i evropske javnosti na uspehe koje je Evropska unija postigla do sada, na povoljnosti koje pruža svojim državama članicama, odnosno naglašava značaj opširne informisanosti javnosti i uključivanje javnosti u procese odlučivanja oko evropskih tema, a u cilju poboljšanja rada Evropske unije i savladavanja mogućih izazova. Društvo za regionalne nauke iz Subotice je partner i suorganizator predviđene konferencije, a isto objedinjuje predstavnike naučnih organizacija, društava i svih eksperata koji svojim aktivnostima imaju uticaj na razvoj zajednice i regije u jugoistočnoj Evropi. Ovaj projekat je finansiran od strane Evropa za građane, Europe for Citizens, i to smo se odlučili da organizujemo ovu konferenciju u Srbiji, zato što Srbija još nije član Evropske unije, pa da vidimo kako građani Subotice u ovom slučaju, kako se ponašaju i kako se odnose prema Evropskoj uniji i kako oni razmišljaju o potrebama o pristupanju. Suština projekta jeste borba protiv euroskepticizma, odnosno skretanje pažnje građanstva na sve uspehe koje je do sada Evropska unija i uradila, rekla je ovom prilikom koordinatorka projekta ispred Instituta Republikon iz Mađarske, Elza Marčonji, dodajući da je u okviru ovog projekta organizovano već niz dešavanja sa sličnim temama. Subotica je jedno od važnih mesta, a saradnja ovog grada sa evropskim institucijama je na najvišem nivou, rekao je Andrija Aleksić ispred Fonda Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine, navodeći da je u decembru prošle godine rađeno istraživanje u kojem se 48% ispitanika izjasnilo za priključenje Srbije Evropskoj uniji, 26% se izjasnilo za ne, dok ostatak na ovo pitanje nije imalo odgovor. Pad raspoloženja Aleksić objašnjava paradoksalnom situacijom gde sa jedne strane 50% građana želi u Evropsku uniju, dok sa druge strane u parlamentu i dalje postoje antievropske snage. Mislim da je to jedno zasićenje teme i mislim da je to samo zato što možda naš put u taj klub kojim Srbija strateški se kreće je dugačak 16 punih godina. To je tako, zemlje u regionu koje su sada punopravne članice Evropske unije su takođe imali uspone i padove i to je neki normalan proces koji se dešava. Važno je da ovo što danas radimo u Subotici za građanstvo i samo jednostavno kaže i zaključi da li je ulazak u Evropsku uniju donosi benefite ili ne. Ja mislim da su benefiti veliki od ulaska Srbije u Evropsku uniju. Oni su politički, privredni, finansijski, kakvi god hoćete, mislim da su politički, privredni i finansijski jaki benefiti za ulazak Srbije da ostane na tom putu u kome se nalazi. Konferencija traje do 14. maja, a pored Subotice predavanja će se održati i u Senti, i to na teme totalitarizma u predpristupnoj državi, istorijskog nasleđa evropskih zemalja, euroskepticizma, odnosno odnosa građana prema Evropskoj uniji.